Presidente, 30 godina, 10 miliona sudionika, 100 miliona eura uloženih u naše građane, veliki kapital za Europsku uniju. Uloženo u mladost, uloženo u učenje, uloženo u ljude koji danas zajedno s nama stvaraju Europu. I mislim da je to zaista s pravom često rečeno kao jedan od najboljih programa koje je uopće Europska unija osmislila, kao jednog od zaštitnih znakova Europske unije. Međutim, zamolio sam za riječ da bih vam, poštovani gospodine povjereniče, ukazao na jedno još iskustvo koje postoji, a to je program Euroodiseja, koja postoji u sklopu Skupštine europskih regija i gdje je partnerstvo jedinica lokalne i regionalne samouprave, dakle regija i gradova, stvara nešto slično kao što je Erasmus+. Ja vas pozivam da razmislimo i da stvorimo partnerstvo, ne samo sa zemljama članicama, već i sa mnogim regijama i gradovima koji imaju fondove za svoje studente, za svoje mlade ljude. Mislim da tu leži još jedan veliki potencijal za stvaranje jednog još jačeg programa Erasmus.